Do sada je bilo 850. Međutim, situacija u Pirotu je pokazala iz našeg iskustva da je optimalan broj za naredni period oko 600 korisnika. Koji su ti neki, ja ću sada da kažemo, okvirni kriterijumi na osnovu kojih se pravi taj spisak korisnika narodne kuhinje? Pa najrelevantnije je da je korisnik isto i korisnik centra za socijalni rad, odnosno novčane socijalne pomoći. Dobro. Sa tim rešenjem dolazi kod nas, a u slučaju da ne prima novčanu socijalnu pomoć, donosi ček od penzije i penzija treba da bude minimalna.